organizacija je veoma bitna u smislu zato što je udruženje našo shodno sebi da ovo organizuje u sobstvenoj režiji, da firmiše još jedno pirotski roštilj od mesa. Tu su nam gosti i ekipe od trenke 14 iz jugoistočne Srbije. Nama je drago što su ljudi došli da nas udostoje. Drago nam je što se ovdje okupio veliki broj sponzora, jer ovo manifestacije sponzora i mi sredstva od nikoga nismo dobili drugog. Ovo je po prvi put da jednu manifestaciju organizuju sami sponzori koji su našli interes i preduzetnici sa svojim ugostiteljskim objektima. Nadamo se da će takmičari ovdje biti zadovoljni sa svojim prikazanim rezultatima i sa svojim medaljama.